Snabdevenost je odlična, moram da kažem. Naravno da i nas kao i sve, sigurno, apoteke i celu Srbiju pogađaju eventualne kratke neke deficitarnosti. Mi pokušavamo, naravno, da to premostimo sa eventualno drugim lekovima, u dogovoru i sa lekarima i sa proizvođačima. Nema nekih velikih poteškoća, snabdevanje za sada redovno. Da li ima neke promene kada su pozitivna lista lekova u pitanju? Ažurirana je 18. Zaista još uvijek nismo stigli da vidimo sve novine, ali je ažurirana nova lista lekova, tako da mi to pratimo, kao i lekari naravno, tako da tu nije problem. 8 apoteka na području grada, kako funkcionišu pacijenti u selima? Smo mi u principu zaokružili, znači u Krupcu radi apoteka, prijambulanti u Temskoj, prijambulanti u Belom Polju, tako da smo na neki način gledali da to bude najoptimalnije što se tiče i pacijenata i apoteke i doma zdravlja. To je zaista jedna saradnja, velika saradnja doma zdravlja i apoteke, a zaista na dobrobit pacijenata.